Nosilac liste Vakat je profesor dr. Sajid Kačapor, kazao je predstavljajući platformu i ciljeve te liste Udruženju građana porijeklom iz Sandžaka u Sarajevu, da Bošnjaci doživljavaju Bosnu i Hercegovinu svojom maticom, te da će ključno pitanje biti upravo povezivanje Bošnjaka sa maticom Bosnom i Hercegovinom, ali i Turskom. Vakat će, prema njegovim rečima, delujući u Bošnjačkom nacionalnom vijeću, raditi na pomirenju i saradnji sa svim relevantnim faktorima i političkim partijama. Predstavnici liste Vakat je profesor dr. Sajid Kačapor predstavili su svoju platformu program i ciljeve članovima Udruženja građana u Sarajevu porijeklom iz Sandžaka, koji su pokazali veliko interesovanje za situaciju u Sandžaku, naročito u svetlu predstojećih izbora za Bošnjačko nacionalno vijeće. Predsjednik Udruženja građana porijeklom iz Sandžaka Ekrem Lekić kazao je da je lista Vakat je profesor dr. Sajid Kačapor pokazala novu energiju, te da su prisutni članovi Udruženja u Sarajevu zadovoljni da su vidjeli da se u Sandžaku dešava i nudi nešto novo i drugačije. Ja lično ću otići da glasam, ja ću glasati za ovu listu. Ja inače imam dvojno državljanstvo, imam potpuno pravo glasa, ja ću otići i glasat ću. A ja se nadam da ako ova grupa nezavisnih intelektualaca pobjedi na izborima za Bošnjačko nacionalno vijeće, da će daleko više feelinga i sluha imat prema da se približe Bosni, jer Bosna je matica svim Bošnjacima. Nosilac liste profesor dr. Sajid Kačapor podsjetio je još jednom da Bošnjaci doživljavaju Bosnu i Hercegovinu svojom maticom, te da Bošnjačko nacionalno vijeće koje će članovi te liste voditi ima, kako je objasnio, kao ključno pitanje maksimalno povezivanje Bošnjaka i Srbije sa maticom Bosnom i Hercegovinom, a pored Bosne i sa Turskom. Vakat će, prema njegovim rečima, delujući u Bošnjačkom nacionalnom vijeću, raditi na pomirenju i saradnji sa svim relevantnim faktorima i političkim partijama. Centralno pitanje našeg programa za Bošnjačko nacionalno vijeće jeste pomirenje Bošnjaka. Mi želimo najprije odatle da krenemo, da pomirimo braću, onoliko koliko mi to budemo mogli. Mi tu ulazimo sa jednom svješću da postoji i porodice, da postoji babo koji nije mogao izmiriti svoje sinove. A mi opet hoćemo da uđemo sa optimizmom, nema ničega tako velikoga među njima, zavađenima, da ih ne možemo miriti. S obzirom da smo mi neovisna lista, sastavljena od intelektualaca koji nisu politički jako aktivni i nisu politički jako istureni i ne pripadaju prvenstveno ni jednoj političkoj stranci, da ćemo biti slobodni da pozivamo k sebi sve predstavnike svih političkih stranaka i one koje su nas sad podržali. Svi su nas podržali izuzev ovih listi koje imaju svoje kandidate. Ali ćemo mi biti slobodni da pozovemo i tu partiju koju vodi Muamer Zukorlić, da kažemo Bujrum brate kod nas, možemo li da pomognemo da rješavamo probleme? Bujrum, brate Sulejmane, kod nas, možemo li da rješavamo te probleme? I ja se nadam da ćemo mi sa jednim takvim pristupom napraviti nešto originalno. Profesor Faruk Dizdarević, poreklom iz Bijelog Polja, kazao je da podržava okupljanje grupe intelektualaca oko ozbiljnog programa. Za mene je to jedna nova, da kažem, inicijativa i jedna nova stvar. I u tom smislu ja sam u mojoj kratkoj riječi podržao jednu takvu inicijativu, jer podjele su bilo koje naravi jako štetne. Inače, Udruženje građana poreklom iz Sandžaka koje deluje u Bosni i Hercegovini, između ostalog bavi se naukom, kulturom, povezivanjem ljudi, stipendiranjem učenika te izdavaštvom, a kako su iz tog udruženja naglasili za našu televiziju, veze sa Sandžakom im je imperativ.